Nastavimo da pređemo broj od milion jer želimo da pored povećanja penzija koje se isplaćuje dva puta godišnje, Penzionerima damo i drugi vid pomoći koji će se ogledati u tome da će oni osvarivati benefite kupujući jeftinije u prodavnicama apotekama, rekao je Ognjenović. Ognjenović je istakao da je odziv firmi za uključenju u ovu akciju veliki, da je više od 400 preduzeća izrazilo interesovanje, a da su do sada potpisani sporazumi sa njih oko 250. Prema njegovim rečima, delatnosti tih firmi i proizvodi koje nudu u velikoj meri se poklapaju sa željama penzionera, jer se među njima nalaze trgovinski lanci, restoranije, i apoteke sa kojima su potpisani sporazumi, sportski centri, institucije, kulture, trgovine, turističke agencije i slično. U narednom periodu očekuje se potpisivanje više desetina pripremljenih sporazuma između ostalih sa nisom, medicinskim ustanovama, bankama, dok su sa još nekoliko stotina prijavljenih firmi pregovori dalju toku. Čak su i teretane izrazile zainteresovanost da se uključuju i da određene programe ponude penzionerima. Dodao je da će na primjer apoteka Beograd sa kojem je potpisan sporazum davati popust od 20% na neke svoje proizvode, budući da je reč o ustanovi koja ima sostenu proizvodnju. Iz fonda PIO podsjećaju da pravo na izdavanje i korišćenje penzionerske kartice imaju svi penzioneri ovog fonda. Korisnici novčanih naknada, privremene naknade po osnovu druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti, korisnici privremene naknade za vremene zaposlenosti koji nisu privedeni u invalidsku penziju i invalidska deca, korisnici privremene naknade preko fonda PIO.